Edita Dautović, vlasnica je agencije za nekretnine Millennium u Podgorici, predsjednica udruženja preduzetnica Crne Gore, jedna od osnivača Balkanskog udruženja žena u zanatima, članica upravnog odbora Srednjestaleškog biroa Balkan, najveće internacionalne mreže za razmjenu informacija i iskustva jugoistočne Evrope i koordinatorka Freja Forum platforme koja okuplja zemlje Zapadnog Balkana i Turske. Ona je mlada i kreativna preduzetnica koja je svoj talenat spojila sa marljivim radom. Pravi je primjer kako ambiciozna, uporna i mlada žena može uspjeti u jednom društvu punom raznih predrasuda i barijera kakvo je naše. Smatra se ambasadorkom ženskog preduzetništva Crne Gore u inostranstvu. Ima sjajne rezultate u organizovanju poslovnih susreta, povezivanju i umrežavanja preduzetnica u zemlji i regionu. Promoviše inovacije, socijalno preduzetništvo i žene u biznis kroz manifestacije koje realizuje u kontinuitetu i koje postaju veće tradicionalni događaji u Crnoj Gori i regionu. Pomenut ćemo neke od njih: Moć žene, Freja Forum, Family Friendly Companies in Sea. Njen humani rad odnosi se na teže zapošljive kategorije žena i lica sa invaliditetom, a odskoro je postala i hraniteljka jednom sićušnom biću. Dobitnica je mnogih prestižnih nagrada u zemlji i inostranstvu i ova nominacija od velikog je značaja za njen dalji rad. Učestvovala je u izradi strategije ženskog preduzetništva Crne Gore od 2015. do 2020. U slobodno vreme bavi se pisanjem poezije i proze. Objavila je dve značajne knjige, Čula i poemu, Ofelijine suze.